Trn u oku Vašingtona je projekat Arctic TBG-2 u regionu Jamal koji poručuju iz Bele kuće mora biti uništen po svaku cenu. Lider Rusije Vladimir Putin upozorava da je Arctic za Moskvu od posebnog strateškog značaja. Sjedinjene Američke Države će učiniti sve da zaustave razvoj ruskog energetskog sektora, uključujući veliki novi TPG projekat na Arktiku, poručio je visoki zvaničnik State Departmenta Jeffrey Pyatt. On je naveo da Sjedinjene Države posebno ciljaju projekat Arctic u ruskom severnom regionu Jamal, koji razvija privatni energetski gigant Novatek. Naš cilj je da osiguramo da Arctic TBG-2 bude mrtav. Veoma smo fokusirani na to da Rusija ne bude u stanju da razvije nove projekte kako bi preusmerila gaz koji je prethodno slala u Evropu, rekao je Pyatt, koji služi kao pomoćnik državnog sekretara za energetske resurse, citira britanski list Financial Times.